الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavat i salam na Allahu poslanika i vjerovjesnika Muhammeda, njegovu porodicu, njegove čestite ashabe. Draga braći i poštovane sestre, nastavljamo sa govorom na temu uvoda u ulumul Kur'an, odnosno u nauke o Kur'anu. Govorimo o nadnaravnosti Kur'ana ili nadprirodnosti, o čudu Kur'ana, o njegovom i'džazu, to jest izazovu, ili ti onemogućavanju bilo koga da ga oponaša, da oponaša, da dođe sa nečim sličnim njemu. Dakle, nadnaravnost Kur'ana, govor koji smo počeli na prethodnom predavanju, sinoć, nastavljamo ga i bit će govora još možda dva predavanja o tome, inša Allahu ta'ala. Govorio sam još na prvom predavanju da je riječ i'džaz koju često slušamo, da znači čudo ili nadnaravnost, ali doslovce, dakle, potiče od glagola ađeze, koji znači biti nemoćan, biti nesposoban, biti slab, ne biti kadar, ađeze, pa je jedna vrsta tog glagola, odnosno, razumijete, kao što kod nas glagol, recimo, praviti, ima svoje varijacije, mada značenja se itekako mijenjaju, pa nije isto praviti i napraviti i ispraviti i popraviti i tako dalje. Ili čitati, pročitati, dočitati i tako dalje. Tako i sa glagolom ađeze koji je, kao što rekao, biti nemoćan, međutim ađeze znači nekoga drugog učiniti nemoćnim, slabim, onesposobiti ga, onemogućiti ga. Pa je u tom kontekstu mu'điza djelo nadnaravne prirode, djelo na rukama poslanika, dakle ima još djela mimo mu'đize, djela i čuda koji nisu na rukama poslanika, već dobrih robova ili nevjernika, kao što ću spomenuti, ali, dakle, dijelo nadnaravne, nadprirodne prirode, odnosno nadprirodnog izgleda, nadprirodne kakvoće, ali da se desi na rukama poslanika, dijelo koje ljudi nisu u stanju oponašati. Vrlo bitno da ljudi nisu u stanju to da oponašaju. U stvari, jezički, ona je izazov ljudima da dođu sa nečim sličnim, što oni neće moći učiniti, da bi to bio dokaz poslanstva određenog vjerovjesnika. Kaže se također da ovaj koncept, odnosno da ovo riječ, i'džaz Kur'ana, da nije upotrebljen niti u Kur'anu, niti u sunnetu, niti su ashabi koristili ovaj izraz. Dakle, niko od ashaba, a još prije ni poslanik sa sebe nije rekao, niti je Allah u Kur'anu rekao da je Kur'an mu'điza, niti stoji riječ i'džaz i a'džaze i tako dalje. Međutim, kao i mnogi drugi termini u islamskim naukama, kasniji učenjaci, selefi, su upotrebili ovaj izraz i kasnije ušao u široku upotrebu. Ja ću vas podsjetiti da izraz ehlu sunne wal džema'a nije upotrebljen od strane poslanika sa selem, niti u Kur'anu spomenut, niti od ashaba, a danas je nama to itekako poznato i opšte prihvatljivo. Također izraz selef i selefije i selefizam ili ti izraz muwahid i slično. Naravno, na tevhid, e yuwahid Allah, Allaha činiti jednim izdvojiti, pa onaj ko to čini, naravno, ismu fa'il, naravno, počinilac te radnje jeste muwahid. Ali kažem, doslovce ovako se nisu nazivali, što ne znači da je novotarija ako se nešto tako uvede za samo zato što nije eto od sunneta. Pa od sunneta, na prethodnim predavanja sam to često spominjao, od sunneta nije, to jest od poslanika sa selem i od ashaba nije podjela tevhida na tevhidu rububije, tevhidu uluhije, tevhidu lesma i wasifat i slično. Ali to ne znači da je od bid'ata. Znači jezički rečeno jeste izraz koji nije postojao u to vrijeme, ali kad se javila potreba da se nešto detaljnije opiše ili klasifikuje ili podijeli ili uvrste, složi i podučava njemu, nije problem doći sa nekom takvom definicijom. Nama to ne priliči, ljudi koji su u našem dobu, makoliko bili učeni, uslovno rečeno, nema potrebe za tim, osim da dođe do nekih novonastalih pitanja, situacija, potrebe za klasifikacijom nekog novog znanja, pa onda moguće da neki novi termin postoji. Ali sve ono što je već rečeno od strane boljih, mnogo boljih nego što smo mi, pa makar to i ne bili ashabi, bili to selefi i slično, nema potrebe da niko u našem dobu nešto inovira na tom putu kad je već to rečeno. Neki učenjaci su rekli da je prvi koji je možda upotrebio ovaj izraz jeste Imam Ahmed ibn Hanbel, rahimahullahu ta'ala. Da je prvi upotrebio riječ mu'điza. Inače znamo da Allah subhanahu ta'ala u Kur'anu ove stvari koje mi zovemo mu'đizom zove ajeh ili bejine. Allah, ono što mi zovemo mu'đizom, zove ajetom, što znači u stvari slično tome, dokaz ili bejine, jasni dokaz. Dobro, i kao što rekoh, mu'đize su djela, postupci, dešavanja nadnaravne prirode, čuda, ali na rukama poslanika, vjerovjesnika, djelo koje ljudi nisu u stanju oponašati,
nisu u stanju ponašati i kao primjer naravno imamo mu'džizu datu Musa'u alejselam, štap koji bi bacio i pretvorio bi se u zmiju i slične stvari date Isa'u, date prijašnjim poslanicima, kao što je poznato. Postoje nekoliko uslova koje su učenjaci postavili, dali, spomenuli za neko djelo da bi se smatralo mu'džizom. Dakle, nije dovoljno da nešto čudno, već treba da bude, da ispuni neke uslove da bi se mu'džizom zvalo ili smatralo. Prvi uslov koji su učenjaci spomenuli, da bi djelo, neko čudo, jel, bilo mu'džiza, mora se desiti Allahovom naredbom. Allahovom naredbom. Što ovo znači? Ovo znači da čak ni poslanik, koji gotovo bio i vjerovjesnik, nije mogao da od sebe učini nikakvo čudo. Ne samo da mu je Allah u tome pomagao, ne samo kao što znamo da je to od Allaha, Allahovom snagom i moći i voljom, čim je to dokaz da je on poslanik i bolji od svih nas. On je poslat, a ne mi, mi treba da ga slijedimo. Već čovjek i nije mogao sam to da izazove kad je on to htio. Dakle, nije mogao Musa a.s. da kad on to poželi da izvadi štap i da bude siguran da će kad god ga bude bacio, da će štap da se pretvori u zmiju. Već samo uz Allahovu pomoć ili bi mu Allah na to ga motivisao, naredio mu da to baci kao što je bilo pred sihirbazima i faraonom, pred velikom svitom na danu svetkovanja, praznika njihovog blagdana ili da ima neku inspiraciju, neko nadahnuće da će se to desiti pa da to uradi. Sjeti se predaje u kome je poslanik s.a.s. rekao čovjeku, vidiš ona dva stabla, ona dve drveta, doći će mi na moj poziv. Nema sumnje da mu je Allah prethodno preko Meleka Džibrila ili na koji već način dao inspiraciju, odnosno podstakao da na taj način izazove toga čovjeka, njegovu logiku, njegov razum i da ga na taj način pozove u iman, jer pozovio na dva drveta, ona će doći. Poslanik sa selem od sebe, kad je on to htio, nije mogao da kaže kamenu, pomjeri se, drvu, dođi, vodi, nikni, odnosno provri između mojih prstiju, odnosno panju, zaplači i tako dalje. Već se sve dešavalo samo Allahovom naredbom, kad je Allah to htio. Drugo, mora biti nadnaravno. To djelo mora biti nadnaravno. Mu'džiza nije da čovjek, ne znam, da čovjek baci kamen 20-30 metara. Mu'džiza je kada poslanik sa selem baci pregrš prašine i ona na stotine metara daleko na Huneinu, u bici na Huneinu, ode i ta šaka prašine ne samo da bude jako upućena, usmjerena i da prevali mnogo veću udaljenost nego što bi čovjek mogao zaista rukom svojom dobaciti, već se ta prašina raspršila praktično u oči svakog mušlika, svakog nevjernika, svakog neprijateljskog vojnika na bojnom polju. I zato njegovo bacanje nije naše bacanje. Pa Allah kaže, وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَ اللَّهَ رَمَا. A nisi ti bacio kad si bacio, već je Allah bacio. Tako da kažem, djelo mora biti Allahovom naredbom i mora biti nadnaravno, to jest mora biti nešto što niko ne može oponašati, nešto što je zaista čudno i neobjašnjivo. Nakon toga kaže se da ne može ga niko ponoviti, pa čak ni, kažem, čak ni poslanik. Dakle, čak ni poslanik ne može da ga ponovi kada on to hoće. Čak ni poslanik kome se to dešava, on ne može to da učini kad on to poželi. Osim doveći Allahu da mu pomogne i onda, inša Allahu ta'ala, možda i ne dobivši objavu, možda osloncem jakim na Allaha, učiniti to, odnosno baciti štab ili, razumete šta već, poslanik sa selem prilazi ovci koja inače ne može da se muze, ali iz nje izlazi mlijeko. Ili je poslanik sa selem unaprijed bio obaviješten da ako priđe toj ovci, bilo koje ovci, da će mlijeko poteći, ili se on jako oslonio na Allaha i zamolio ga i Allah mu udovolio. I dao mu mu'džizu koju nikome osim poslanika ne daje. Doduše, da tako provre mlijeko može se desiti na rukama običnih ljudi, nešto slično tome, dosta velikih stvari, pa da budu naravno kerameti, kao što ću reći, a ne mu'džize. Uglavnom, ovo djelo ne može niko ponoviti. Četvrto, to djelo mora biti izvedeno od strane osobe koja tvrdi poslanstvo, koja sebi zagovara poslanstvo. Naravno, ovako je rečeno u knjigama, odnosno od strane osobe koja govori da je poslanik. Naravno, kad ima mu'džizu, svjedočit će joj se. Svako normalan će joj posvjedočiti da govori istinu, da zaista jeste ta osoba poslanik. Ali kažem, ovo ne može uraditi neko ko uopšte ne tvrdi da je poslanik, nego tvrdi da je mađioničar, ili tvrdi da je čarobnjak, ili ne tvrdi ništa, jednostavno prikaže pred tom, ali ne poziva u vjeru. Onda to djelo nije mu'džiza, ma koliko čudno i veliko bilo. Peto, mora da je u saglasnosti sa poslanikovom tvrdnjom. Mora da je u saglasnosti sa njegovom tvrdnjom. Naprimjer, ako poslanik tvrdi da će on, odnosno Allahovom voljom, pretvoriti štab u zmiju, ali se štab pretvori u neko drugo stvorenje, u neko guštera, u neku žabu, u neko miša, neće se smatrati mu'džizom, već to djelo mora da bude u saglasnosti sa onim što on tvrdi da će se prikazati ili se od njega konkretno traži. Ako je Saliha traženo da iz stijene izađe deva i on moli Allaha i kaže dođite da prisustvujete tome, sad će izaći deva, ako izađe nešto drugo, to nije mu'džiza. I šesto, ne smije poreći
ne smije negirati, pobiti poslanikovu tvrdnju. Neko će reći ovo je isto ili slično, ipak ovo je gore da bude u saglasnosti, da se desi baš ono što kaže, a ovdje da ne pobije njegovu tvrdnju. Naprimjer, ako poslanik tvrdi da će određeni kamen govoriti, ali kamen progovori i kaže da taj poslanik laže u svojoj tvrdnji da je poslanik, to također neće smatrati mu'džiza. Jer zaista može da se desi da čovjek koji tvrdi da je poslanik kaže sad će ova mrtva osoba da progovori, ili ova ženska osoba progovorit će glasom muškarca, ili ova beba će progovoriti, ili ovaj neživi predmet će progovoriti i potvrdite da ja govorim istinu. A ako pobije to što on govori, onda to nije mu'džiza i on nije poslanik. Jeste da je dijete progovorilo, jeste da je nadprirodno djelo se desilo pred našim očima, pred našim očima, šta god ko učinio, mi znamo da laže, da je od Allaha proklet i da je lažni poslanik. Nema poslanika nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali kažem, ovo su stvari koje su učenjaci spomenuli. Znači, makoliko čudno i veliko i grandiozno djelo bilo, opčinilo oči, ako nije u skladu s njegovom tvrdnjom i ako pobija njegovu tvrdnju, ona ga utjera u laž i govori da je on čarobnjak ili šta god da je, on nije poslanik, niti je istina ono što govori. Uglavnom, u kontekstu islamskih nauka, i'džaz je kuranski izazov ljudima da napišu nešto slično njemu. To jest, izazov ljudima, onemogućavanje ili nemoć njih da proizvedu, da napišu, da sastave, da dođu sa nečim sličnim njemu, odnosno Kur'anu. I dakle, da razpoznamo, znači, te dvije riječi, i'džaz, mu'džiza, od istog korijena, ali Kur'an ima svojstvo i'džaza, pa je on mu'džiza. Neko ima svojstvo ljepote, pa je lijep, neko ima svojstvo rječitosti, pa je rječit, neko ima svojstvo snage, pa je snažan. Kur'an ima svojstvo i'džaza, pa je on mu'džiza. Ima svojstvo izazova ljudima, pa je on ono što izaziva, ili je on neoponašajući, odnosno ono što se ne može oponašati, ono što se ne može imitirati i ponoviti. Od strane ljudi, od strane džina i bilo koga, osim gospodara svjetova, jer je samo njegov govor. Što se tiče vrste nadprirodnih dijela, kako su učenjaci to podijelili, vrste nadprirodnih dijela su mu'džiza, keramet i istidrađ. Mu'džiza, keramet i istidrađ. Ja sam detaljnije o ovom govorio na serijalu hutbi, dumanski hutbi Evlije. Allahovi prijatelji, pet hutbi postoje, jedna čitava hutba je posvećena ovoj podjeli. Samo ću ukratko reći da su naravno mu'džizat, to jest mu'džize, kao što malo prije rekoh, čuda koje niko ne može da ponovi, koje su date poslaniku. To jest osobi koja tvrdi da je poslanik, a njome zaista potvrđuje i ljude uvjerava u to. Nakon toga keramat, odnosno kerameti, evlijama, Allahovim dobrim robovima, iskrenim ljudima za koje smo govorili, eto kažem na tim hutbama, ponovit ću da najčešće Allahov evlija ne zna za sebe da je evlija. Jer Allahov evlija, Allahov bliski prijatelj, Allahov štićenik je skroman i boji se svojih grijeha više li nego što se boji njih onaj ko u grijesima tone. Jer je svijest njegova o grijesima takva da se boji i da strahuje zbog jednog grijeha malog koji je počinio, dok kafiri i nevjernici guše se u grijesima i olako se tome predaju, nadaju se ili oprostu ili da će stići da se pokaju ili uopšte ne razmišljaju o pokajanju. Pa kažem, usled svoje skromnosti i samoprijekora i svog straha od Allaha, najčešće Allahov prijatelj, odnosno Allahov štićenik Eulija, ni sam ne zna da je Eulija. I on dovi Allahu da ga pomogne i onda Allah tebareke ve teala ga pomogne na način na koji je pomagao ashabe koji su u borbama nakon poslanikove sallallahu alejhi ve sellem smrti hodali po vodi. Hodali po vodi sa svojim konjima ashabi. Prešli rijeku, da li je u pitanju Tigris ili Eufrat, da ne pogriješim, uglavnom u jednom od bitaka borbi protiv Perzijanaca, Ala ibn al-Hadra mi je vodio tu vojsku, tu skupinu ashaba, kad im je Allah dao taj kerame da pređu preko nabujale rijeke, da hodaju po njoj. Znači, bukvalno da hode kao da je po ledu dok je ona tekla pod njima. To je Allahova moć, Allahova snaga, Allahova mudrost i njegov način pomaganja svojih dobrih robova. Ali naravno, taj čovjek nikada sebi nije zagovarao, niti ta skupina sahaba da su poslanici i onda se to stavlja u kategoriju kerameta. Dakle, da ne detaljišem, ajto spomenući još i to, da ima učenjaka koji su čak rekli da čak ni davanje kerameta Euliji, Allahovom štićeniku, dobrom vjerniku, muslimanu, mu'minu, da ni to nije dokaz da je on nužno mnogo bolji od onoga kome to nije dato, zamislite.
Tako da, kažu učenjaci, da se često može desiti da od dva, ako uporedimo dva Allahova roba, uopšte ne moraju biti zajedno, ne moraju se poznavati, ne moraju biti u istom mesečidu, u istoj čarši javli, ali kažemo dva Allahova roba, ovo ja sad prepričavam, jel sad ta dva roba, ali hoću reći da se kaže da uopšte ne mora značiti da onaj rob koji nikada nije doživio keramet, da ga Allah manje voli od onoga koga je pomagao kerametima, zamislite. Jer mi se kontamo, ali tako, ako je određena dva sahaba, spomenut ću i to, eto, nisam rekao, htio sam reći, poznata je priča o dva sahaba koji se vraćala svojoj kući iz džamije poslanika sa vselem u toku mračne noći, a ispred njih je sjajno svjetlost išla, koja im je osvjetljavala put. Pa kada je došlo vrijeme da se odvoje, da se razdvoje na dva odvojena puta, svako svojoj kući, svjetlo se razdvojilo i pratilo jednog i drugog sve do njegove kuće. To su kerameti Allahovi, dobrim robovima svojim. Naravno, to su ashabi koji su mnogo iznad svih drugih nakon njih imali keramete ili ne. Ali zamislimo da nisu ashabi i da nije te odabranosti nad svima nama, dva čovjeka sličnog izgleda, starosti i možda i ibadeta, Allah ako pomaže jednoga kerametima pa bude tučen, bačen, strmoglavljen, bačen u vatru, a ništa mu ne bude, očigledno sve ljude zapanji ta Allahova pomoć koja je pružena tom robu, ne mora da znači da on kod Allaha ni na šta većem stepenu od onoga koji nije potpomognut nikakvim kerametom za čitavog svog života. Već se kaže da je možda Allah u stvari ovome kome nije pomogao na taj način za života, ostavio to za sudnji dan i nagradu da mu uveća u džennetu, a ovome je možda umanjio od ahiretske nagrade to što mu je pomogao velikom pomoći, očiglednom pomoći na dunjaluku. Ali ipak je, naravno, kad se nekome desi keramet, a on je na pravom putu, on je poznat po tevhidu, on je poznat kao musliman, kao bogobojazan, koji praktikuje, koji ispravno vjeruje, koji nema kod sebe ni širka, ni pomaganja mušrika, a vidimo kod njega nešto slično, to je keramet, nije mu'džiza. Falalite, da kažem samo što Ibn Tejmije rekao u vezi kerameta, vrlo zanimljivo, znači, nakon mu'džiza koji su date poslanicima, kao što rekao, kerameti koji se daju dobrim Allahovim robovima, onome kome Allah želi da to da, samo onda kada Allah želi da ga pomogne, Eulija sam ne zna da je Eulija, ne zna da ga Allah voli, ne bar toliko, niti sanja da će mu Allah pomoći na taj način, ali ga Allah pomogne. Pa kaže Ibn Tejmije, mnogi učenjaci su spomenuli da kerameti bogobojaznih zaista spadaju u mu'džize njihovih poslanika. Mnogo lijepa rečenica, slušajte, odnosno dvije. Jedna rečenica koju potvrđuje na kraju. Jer su to znaci i čuda koji dokazuju istinitost njegovog poslanstva. Dakle, ajde da to malo prevedemo. To što su ashabi hodali po rijeci, to što su dvojica ashaba bili praćeni svjetlom sve do svoje kuće, to, iako jeste keramet, to kaže Ibn Tejmije, to spada u mu'džize njihovih poslanik, to jest poslanika Muhammeda s.a.v. jer je to znak i čuda koja dokazuju istinitost njegovog poslanstva. Dakle, naravno, ashabi su hodili po vodi i ashabima je neko čudno svjetlo iznad njih obasjavalo put i pratilo ih. Nije bio mjesec. To je bilo zašto? Samo zato što ti kerameti potpomažu istinitost poslanika u koga su oni povjerovali. Da nisu povjerovali, lutali bi pod muši, ne bi se vraćali iz Mežida, već iz Birtije i Allah zna, historija ih ne bi spomenula. A kamoli hodanje po vodi Ala ibn Hadremija. Uglavnom, kažem mu temije, na kraju to je ispravno mišljenje. Ponovit ću, dakle, mnogi učenjaci spomenuli da kerameti bogobojaznih, kerameti dobrih ljudi spadaju mu'džize njihovih poslanika. Ako bi se nekome danas desio keramet, to je jedna od mu'džiza ili samo produžena ruka, odnosno samo ogranak ili samo nešto se nadovezuje na mu'džize našega poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer sve to što se i danas desi dobrim robovima, sva ta čuda u stvari dokazuju istinitost njegovog poslanstva. Jer danas kad Allah pomogne muvehida, on ga pomaže samo zato što je taj muvehid slijedi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže mu Tejmije, to je ispravno mišljenje. I treće, isti drađ koji se pruža nevjerniku. Nevjerniku, isti drađ je otprilike jezički mamljenje ili primicanje kazni ili obmana. To je nešto poput onoga što je uradio Samiriji. To nije bio sihr. Samirih iz naroda Musaovog, koji je uzeo za vrijeme odsustva Musaovog i za vrijeme zamjene Musa, to jest namjesništva, da kažem, ili ti u vrijeme kada je Musa ostavio svoga brata Haruna da ga mijenja, da ga zamijeni u njegovom narodu, kod Benu Israila, šetan od ljudi po imenu Samirih je učinio to da je u odsustvu Musa, a uslijed slabosti Haruna da zaustavi njega i slične spletkaroše u tome, učinio to da je uzeo od nakita naroda, kaže se da je to u stvari bilo od nakita koje su oni, Jevreji, to je Beno Israil, a muslimani tada, ponijeli od stanovništva, kopta stanovništva faraonovog naroda,
što je bilo založeno kod njih ili kako već nakit koji je bio njihov, uglavnom nagomilo se toga nakita i on je od tog nakita na vatri izlio tele, topivši to zlato, izlio tele koje je čak puštalo glas, mukalo, rikalo. Učenjaci neki kažu da je zaista mukalo i rikalo kao fitna njima, da je Allah dozvolio da se tako nešto desi, da je zaista to bio zvuk teleta koje, iako nije bilo živo, pružilo je takav neki glas da bi ga obmanulo i zavelo. S druge strane, neki kažu da je to šeitan pružao taj zvuk, a neki kažu da je u stvari samo jedna bila logična, prirodna, fizički objašnjiv fenomen, da je jednostavno imalo na ustima, na prednjem dijelu i na stražnici otvor kroz koje je puhao jak vjetar i proizvodio, razumijete, kao što kad čovjek puha kroz pištaljku ili kroz frulu i nešto slično i kartonsku neku trubu, pa se proizvodi neka vrsta glasa, mukanja, rikanja i sličnog. Bez obzira kako bilo, znači znamo i sami da je to čudo, to nije bio sihr, a naravno, ako je zaista govorilo zvukom koji je zbunio sve, ako i nije bio objašnjiv fizičkim prirodnim fenomenom ulazi i izlazi vazduh, već ako je zaista mukalo to i rikalo to tele, to je bio isti drag, to jest ono što je dozvoljeno da i nevjernik učini od nadprirodnih dijela, nevjernik koji nije poslanik, pa da to bude mu'džiza, znak da on na uputi, da ga treba slijediti. On nije eulija, dobar Allahov rob, pa da to bude keramet, da to bude znak Allahove pomoći njemu, neću reći u slijedjenju njega, pa možda u slijedjenju njega, ali samo u njegovom slijedjenju poslanika, a ne ako je došao s nečim drugim, naravno. Tad nije eulija, niti je musliman, niti je keramet, naravno, već pomoć nevjerniku. Kako pomoć? Jednostavno, ono što će Deđal, znači da skratimo, ali tako kao što je dobro poznato, ono što će Deđal činiti pred sudnji dan. Allah će dozvoliti, kao što je dozvolio Samiriju da obmane narod na ovaj način, kao što je Allah dozvolio da se desi nekako čudno mukanje, rikanje, a nije bilo to ni muđiza, ni keramet, već je pomoć prokletniku, nevjerniku bila, tako će Allah dozvoliti da Deđal, kao što znate, za sobom vodi, odnosno da za njim ide rijeka vode, rijeka vatre, da će narediti dolini da prestane da daje svoj plod, da se suši, sve će presušiti, kad on bude naredio, sve će procvetati i dati svoj plod, presjeći će čovjeka po polovini proći između dva njegova dijela, pozvati ga, on će se sastaviti, dovešće čovjeku, prikazat će mu njegove roditelje i šta sve nismo čuli, ali tako iz predaje vjerodostojnih o dolasku Deđala, la'netullahi alejh, pa kažem, to je isti drađ, to su djela koja se dešavaju nevjernicima. Neki smatraju da u isti drađ ili pod četiri spada i sihr, međutim većina učenjaka kaže ne, sihr nije u ovome, jer sihr, iako jeste na očigled nadprirodno djelo, sihru se može podučiti. Sihru se može podučiti. Razumete, isti drađ, ovo što je Allah dozvolio i svoje mudrosti, da se šeitan poigra sa Samirijom, taj Samirij nije mogao nikoga da poduči tome. To se njemu tu pružilo, jer je Allah dozvolio da Beno Israil zapadnu u fitnu. I Samiri nije mogao da poduči tome nikoga. Deđalu će Allah dozvoliti da, kao što rekao, radi ova čudna djela i da glumi da je on gospodar svjetova i zbuniti mnoge. Šta da kažemo dalje? Samo to što će on zbuniti mnoge, većinu ljudi da povjeruju da je on Allah, to vam najbolje govori šta će sve činiti od nadprirodnih djela. Ali oni neće biti ni muđiz, jer on nije poslanik, Deđal, niti će biti keramet, jer on nije eulija, već je on kafir, pa će to biti isti drađ, ali nije sihr. To neće biti stvari varka poput sihra kojima bi Deđal, kad bi htio, mogao nekoga da poduči. Kako da nosi rijeku za sobom i slične stvari. Ne. Već sihr ipak ne spada u ovo i učenjaci kažu da je sihr nešto što se dešava na rukama, to jest, jel tako, izvođenjem, djelovanjem zle osobe od strane velikog novotara, posebno sihir baze i slično, i to su stvari djela koja u suštini nemaju nadprirodnoga u sebi, već su to jednostavno stvari prirodne, ali koje čini čovjek ili džin. Ili džin pomaže čovjeku. Jednostavno da čovjek da se uzdigni, da lebdi po mezđidu, kao što kod sufijskih okupljališta se dešava. Da čovjek lebdi, znači, ali ga džini podignu. Znači, nije baš šala i nije malo djelo, ali kažem, nije nadprirodno u mjeri u kojoj su muđize i kerameti. Što se tiče sihra, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Yunus 77. ajetu, riječi Musa alaihi salam, e sihrun hada, jer je ovo sihr, wala yuflihu sahirun. A neće uspjeti sahiri, čarobnjaci, vračari, neće uspjeti, kaže Musa alejhi selam. U suri Yunus 81. ajetu Allah kaže: "Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr." A kad su bacili, rekao je Musa, ono što ste, sa čim ste došli, odnosno ono što ste prikazali, to je sihr. Inna Allaha sayubtilu. Allah će ga upropastiti, odnosno uništiti. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin. Allah neće dati da uspije djelo onih koji čine fesad.
suri Taha 69. ajetu Allah kaže: "Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u." I baci ono što ti u desnoj ruci, Allah se obraća Musau kaže: "Baci ono što u tvojoj desnoj ruci, talqaf ma sana'u." Ono će poništiti, upropastiti, progutati ono što su oni učinili. Innama sana'u kaydu sahir. Ono što su oni učinili samo je zamka, spletka, obmana od strane sihirbaza. Wala yuflihu sahiru haythu ata. A neće uspjeti sihirbaz gdje god došao. Gdje god se pojavio, sihirbaz neće uspjeti. Što se tiče dokaza za i'džaz, to jest za nadnaravnost, ne konkretno Kur'ana, već jednostavno za mu'džize, za postojanje mu'džiza, Kur'an govori o tome na mnogim mjestima, samo što, rekoh na početku, ne spominje termin i'džaz i mu'džiza, već spominje termin ajet ili bejine. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Alu Imran u 49. ajetu, spominjući mu'đize koje je dao Isau a.s., kaže, znači na jeziku Isa a.s. koji govori, وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلِ i kao poslanika benu Israilu, إِنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Ja sam vam došao sa ajetom od vašeg gospodara, sa ajetom. Ovo trebamo shvatiti, nije došao sa ajetom, rečenicom, stihom, pasusom iz Injila, konkretno, jer je to objava koja mu je data, već želi da kaže došao sam sa ajetom u smislu bejine ili mu'džizom, sa dokazom, sa čudom od vašega gospodara, kakav je taj ajet, kakvo je to čudo, kakvo je to mu'džiza. Inni ahluku leku mine tajri ke hejati tajri fa enfahu fihi fa takunu tajren bi idnillah. Ja ću vam stvoriti, odnosno napraviti, bolje rečeno, jako je glagol stvaranja, napravit ću vam nešto poput ptice i dunuću, puhnuću u to, pa će postati ptica bi idnillah, ali Allahovom dozvolom. Wa ubri'u l'ekmehe wal abrasa wa uhjil meuta bi idnillah. I izliječit ću onoga koji je slijep i onoga koji je gubav, izliječit ću i slijepca i gubavca, wa uhjil meuta bi idnillah, i oživit ću mrtve uz Allahovu dozvolu. Wa unebi'ukum bima ta'kulune, i obavjestit ću vas onome što jedete, wa ma tadakhirune fi buyutikum, i onome što u kućama svojim krijete, ili pohranjujete, ili skladištite. Inne fi zalike le ajete lekum, opet ajet, inne fi zalike le ajete lekum in kuntum mu'minin, zaista vi u tome imate ajet, ako vjerujete, ako ste vjernici. Imate u tome ajet, odnosno vama dokaz, odnosno to je mu'džiza, čudo, nadnaravno djelo vama, ako ste vjernici. Također u suri Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u 211. ajetu, obraćajući se poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, sal beni Israila kem atajnahum min ajetin bejine. Pitaj benu Israil, pitaj Jevreje, koliko smo im dali od dokaza jasnih, odnosno mu'džiza. Pita ih koliko smo im dali od ajetin bejine, od jasnih ajeta, odnosno čuda ili mu'džiza. Znači ne cilja se, pita ih koliko smo im ajeta dali, koliko ima ajeta u Tevratu, 6300 ili 7200. Ne, već koliko smo im dali ajeta, to jest ajeta u značenju dokaza čuda, nadprirodnih dijela ili mu'džiza. Koliko smo im mu'džiza dali, pita Jevreje. U suri Isra, Allah subhanahu wa ta'ala nas upoznaje sa detaljima iz sire, odnosno iz života poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i govori nam da bismo znali koliko Kurejši, odnosno mušrici Mekke, u doba objave Kur'ana poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, nisu bili nikakav izuzetak, niti drugačijeg ponašanja od mušrika prijašnjih poslanika i njihovih naroda, u svom gunđanju, u svom odbijanju, u svom zanovetanju i odbijanju poziva poslanika sa sredem i traženjem od njega da im da čudo. Znači, kako u kontekstu traženja čuda, traženja muđize, traženja nadprirodnih čuda, nekakvih čudesa, nekakvih neobičnih stvari, ne bili mu povjerovali. Pa kažu, u prevodu samo pročitati, znači tražili su od poslanika sa sredem i govorili da mu neće vjerovati sve dok im izvede vodu iz zemlje. U uslovima, kao što znamo, suhog tla, mekanske, odnosno arapske, hidžanske pustinje. Znači, nećemo ti vjerovati sve dok živu vodu ne izvedeš iz zemlje, ili dok ne budeš imao vrt od palmi i loze, pa da kroz njega svuda rijeke provedeš. Rijeke, znači ne samo da krene voda, već da imaš vrt od palmi i od loze, pa svuda rijeke kroz njega da idu, i dok na nas nebo upapčadim u komadima ne srušiš, kao što kažeš, ili dok Allaha i meleke kao svedoke ne dovedeš. Ili dok ne budeš imao kuću od zlata, ili dok se na nebo ne popneš, a nećemo ti vjerovati ni da si se popao na nebo, sve dok nam ne doneseš knjigu da je čitamo.
Sve dok naneseš knjigu da je čitamo. Da bi rekao, da bi završio ajet, Allah subhanahu ta'ala, nakon što spominje sve ove njihove čudne zahtjeve i oholjenje i prkos i gunđanje i traženje, kul subhane rabbi hel kuntu ila bešaren rasula. Reci, slavljen je moj gospodar, hel kuntu ila bešaren rasula. Pa zar sam ja išta drugo osim čovjek poslanik? Odnosno, otkud meni moć da ja donesem i učinim bilo šta od toga što tražite? Znači, ovdje se upoznajemo sa njihovim traženjem čudesa i traženjem nadprirodnih stvari, traženjem nekakvih grandioznih scena da se dese pred njihovim očima, a Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri En'am, 111. ajetu, da bi nam objasnio da sve i da se nešto od toga desi, oni neće vjerovati. Pa kaže Allah, وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَ, a i sve i kada bismo im spustili meleke, وَكَلَمَهُمُ الْمَوْتَ, i kada bi im progovorili mrtvi, وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا, i kada bi sve sakupili, kada bi sve njima stvari sakupili pred njihove oči, مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ, ne bi oni vjerovali osim ako bi Allah to htio, وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ, a ne već su oni, većina njih su neznalice, oni su u džehlu. Dakle, Allah nas upoznaje da sve, i kada bi poslanik sve ove dokaze pred njih iznio, oni ne bi vjerovali. A onda, Allah kaže u suri Ankebut, 50. i 51. ajetu, kaže, وَقَالُوا لَوْ لَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَاتُ مِنْ رَبِّهِ, i kažu, govore nevjernici, a zašto mu se ne spusti, zašto mu ne dođe, kakav dokaz, kakav znak, kakvo čudo, znači ne ajet Kur'ana, rečenica, već dokaz istinitosti njegovog poslanstva. Zašto mu ne dođe nekakav dokaz od njegovog gospodara? Kul innamal ayatu inda Allahi wa innama ana nadhirun mubin. Reci, zaista su dokazi, ajeti, čuda, mu'dize, bejine, zaista su dokazi kod Allaha. Wa innama ana nadhirun mubin. A ja sam samo upominjač jasni. Ali u sljedećem ajetu Allah kaže, أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَ عَلَيْهِمْ, pa zar im nije dovoljno? Pazite, kao odgovor na sve ono što traže, oni traže da padnu komadi s neba, da se Muhammed s.a.v. popne na nebo, da im donese knjigu koju će čitati, da je dodirnu svojim rukama i šta sve ne. Allah kaže, pa zar im nije dovoljno? أَنَّا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَ عَلَيْهِمْ, to što ti mi ispuštamo, odbavljamo ti knjigu koja im se čita, koja im se uči, recituje pred njima. Inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun, zaista je u tome milost i opomena narodu koji vjeruje, podsjetnik ili opomena narodu koji vjeruje. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala na sve njihovo traženje čuda i grandioznih scena i spektakla pred njihovim očima i sve onoga što traže od nadprirodnih stvari, kaže, zar nije dovoljno što mi tebi objavljamo knjigu koja im se čita, uči? Zaista u tome je milost i opomena onima koji vjeruju. U suri Anfal, u 31. ajetu, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, إِذَا تُتْلَ عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا, kad im se uče naši ajeti, oni kažu, čuli smo. U smislu, mi smo ovo čuli, ovo je znamo. لَوْ نَشَاءُ لَكُلْنَا مِثْلَ هَذَا, mi da smo htjeli, mi bismo poput toga nešto rekli. Mi bi rekli poput toga samo da smo htjeli. In hada ila esatirul evvelin. Ovo nije ništa drugo osim priče prijašnjih naroda. Dakle, kad im se uče ajeti naši, oni kažu, mi smo ovo čuli već ranije, mi samo da smo htjeli, mogli bismo mi kazati poput toga nešto, ovo nije ništa osim priče prijašnjih naroda. U odgovoru na ove njihove riječi, Allah tebareke ve ta'ala ih je izazvao da ispune ove svoje tvrdnje. Pošto kažu da taj govor nije ništa posebno, da su oni nešto slično već slušali poput toga i da su htjeli, oni su mogli sami tako nešto reći, nikakvo čudo to nije. Allah im govori da je treba da im je dovoljna ta knjiga kao najveće čudo, veće nego odlaska na nebo i silaska niz njega. Međutim, oni kažu, mi smo ovo već čuli, mi da smo htjeli, mi bi sami rekli. E, pošto biste rekli, Allah spušta ajatu tehadi, odnosno ajete izazova. Ajete u kojima izaziva mušrike Mekke da dođu sa nečim, da sastave nešto, da napišu nešto, da osmisle nešto poput Kur'ana, njegovog stila, njegove pouke, njegove ljepote i mudrosti. Ovi ajeti se zovu, ili zovu ih, je li tako, ajatu tahadi, to jest ajeti izazova, i ovaj izazov zaista iznova i, da ne kažem, pečat udara, odnosno iznova, dokazuje neimitirajuću, odnosno, je li tako, prirodu Kur'ana koja je neoponašajuća, neponovljiva, ne može se imitirati i oponašati. Priroda Kur'ana. Postoje pet ajeta u Allahovoj knjizi koja iznose ovaj izazov mušricima. Pet ajeta. Nisu jedan, dva ili tri,
Možda često mislimo da su tri u smislu, vjerojatno ste čuli i vjerojatno mislite kad na ovu temu nešto čujete da se cilja na jedan ajet koji kaže dajte jedan Kur'an poput njega, drugi izazov koji kaže dajte 10 sura i treći koji kaže napravite makar jednu suru poput njegovoj suri, poput njegove sure. Međutim, takvih ajeta je 5 ukupno, oni su na sljedeći način poređeni u mushafima. Napominjem, redosled koji je u mushafu nikako ne znači da je i redosled hronološki kako su objavljivani historijski, već ću ih spomenuti onako kako su u mushafu, a onda ću reći šta su učenjaci rekli po pitanju njihovog redosleda, imali važnosti i veze i kako je izazov išao. Da li prvo jedna sura, pa 10, pa čitav Kur'an, ili su prvo izazvani čitavim Kur'anom da donesu nešto slično njemu, ili sa 10 sura, ili samo jednom i slično. Ipak ću pomenuti tih 5 ajeta, ne hronološki, već kako stoje u mushafu danas. Pa je prvi ajet na koji, iščitavajući mushaf, učimo i naiđemo na njega, jeste ajet u suri Al-Baqare, 23. i 24. nakon njega, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَا نَزَلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُ بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ. A ako sumnjate, ako ste u sumnji, po pitanju onoga što spuštamo, što objavljamo našem robu, فَأْتُ بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ. Pa dođite sa surom sličnom njemu, sličnom njegovoj, kuranskoj, وَدَعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. I zovite svoje svjedoke, odnosno pomagače, mimo Allaha ako istinu govorite. Dakle, ako sumnjate u ono što objavljujemo našem robu, ako sumnjate u Kur'an, dođite sa surom, samo jednom surom poput kur'anske sure i zovite u pomoć sve koga možete mimo Allaha ako ste iskreni. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا, ako to ne uradite, وَلَمْ تَفْعَلُوا, a nećete uraditi, nećete doći ni sa jednom surom, فَتَّقُوا نَارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ, bojite se vatre čije gorivo će biti ljudi i kamenje koja je pripremljena za nevjernike. Znači, ovdje je ajet u kome se spominje فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ, dođite sa surom sličnom kur'anskoj suri. U sljedećem ajetu, sura Yunus, 10. po redu, 38. ajet, Allah kaže أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ, zar oni da govore, on ga izmišlja, on kleveće, on potvara, on izmišlja Kur'an. Kul fa'tu bi surati mithlihi, reci, dođite sa surom sličnom njegovoj, sličnom sure Kur'anskoj, wad'u man istata'tu min dunillahi in kuntum sadiqin. I zovite koga god možete mimo Allaha, ako istinu govorite. Zar govore da ga on izmišlja, reci, dođite sa jednom surom, sličnom Kur'anskoj suri. Sura Hud, sljedeća 11. sura, 13. ajet, أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَهُ, zar oni da govore, izmišlja ga. قُلْ فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ, reci, dođite sa 10 sura sličnih, tako sličnih, izmišljenih, jeli, pošto su kuranske sure izmišljene, e pa dobro, dođite onda vi sa 10 sura sličnih njima, izmišljenih sura, وَدْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ, i zovite koga god možete mimo Allaha ako istinu govorite. Dakle, ajet sure Bekare, dođite sa jednom surom, ajet sure Yunus, dođite sa jednom surom, ajet sure Hud, donesite 10 sura. I onda 2 ajeta koja spominju čitav Kur'an. U suri Isra, 88. ajetu, Allah kaže, Kul, la in ijtema'ati l'insu vel džinnu ala en ja'tu bi misli hadhal Kur'an, la ja'tu ne bi misli. Kaže, reci o Muhammede, kada bi se sakupili i ljudi i džinni, da dođu bi misli hadhal Kur'an, sa nečim sličnim poput ovoga Kur'ana, la je tu ne bi mislihi, walau kane ba'duhum li ba'din vahira. Ne bi došli sa sličnim njemu, pa makar bili jedni drugima pomagači. Ponovit ću, reci, i kada bi se sakupili ljudi i džini, da dođu sa, odnosno da proizvedu, da sastave jedan Kur'an, nešto slično me ovome Kur'anu, ne bi došli sa sličnim njemu, pa makar jedni drugima pomagali. I u suri Tur, 33. i 34. ajet, Allah subhanahu wa ta'ala kaže em yakuluna taqawwala, zar oni da govore, on ga izmišlja ili on ga proizvodi, kako bi rekao, razumete, bela yu'minun, ne, već oni ne vjeruju, fel yatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin, pa neka dođu sa govorom sličnim njemu, in kanu sadiqin, ako su oni koji govore istinu. Dakle, zar oni da govore Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga izmišlja, ne, već oni ne vjeruju, pa neka dođu sa govorom sličnim njemu, sličnim Kur'anu, ako govore istinu. Ovih 5 ajeta, kao što primijetili smo, je tako, spominju različit kvantitet ili različitu količinu ili obim s kojim trebaju Kurejšije doći. Neki ajeti, vidjeli smo prva 2 ajeta koje sam spomenuo, spominju da trebaju mušlici donijeti, odnosno sačiniti makar jednu suru.
Jedan ajet spominje da dođu sa 10 sura sličnih kuranskim, a dva ajeta spominju da dođu sa govorom poput govora Kur'ana. Što bi se, jel tako, shvatilo kao da donesu nešto poput čitavog Kur'ana. Sura Al-Bekara je medinska sura, prvo sam spomenuo njen ajet, a trebao sam posljednje, zar ne? Ako bismo išli hronološki, da smo govorili hronološki kako je šta došlo, onda bismo spomenuli njen taj ajet sura Bekare posljednji. On je sigurno posljednji objavljen od svih ovih. I ovi drugi su objavljeni u mekanskim surama koje su prethodile. Dakle, ajet iz Bekare sam spomenuo prvi, a on je bez sumnje posljednji objavljen na ovu temu. A prethodili su ajeti i sura Yunus, Hud, Isra i Tur, koje su sve četiri sure mekanske. Ali kažem, vidjet ćemo zašto sam tako pomiješao, zbog govora o redosledu ovih ajeta, jer bitan je da li je redosled ovih ajeta, da li je broj sura koji je iznešen kao izazov mušricima Mekke, da li je rastao od jedne sure preko 10 sura do konačno čitavog Kur'ana ili se smanjivao taj izazov. Postoje nekoliko mišljenja, tačnije 4 mišljenja na ovu temu. Prvo je da je prvobitni izazov od Allaha subhanahu wa ta'ala, kuranski izazov bio mušricima Mekke da sastave, da proizvedu, da sačine nešto slično cijelom Kur'anu. To je onda umanjeno na 10 sura, a onda konačno na samo jednu suru. Ovo je najpoznatije mišljenje, zastupa ga između ostalih i Ibn Kathir. Drugo mišljenje je da je prvobitni izazov bio da sastave samo jednu suru, pa je to onda povećano na 10 sura, a onda na cijeli Kur'an. A najzad u posljednjem od ovih ajeta, sura Bekare 24, Allah je umanjio izazov iznova na jednu suru. Jer zaista nije ajet iz Bekare jedini koji spominje jednu suru, razumijete? Znači, evo vidjet ćemo o čemu govorim. Ajet iz Bekare spominje tu bi surati mi mitli. Dođite sa surom sličnom njoj, ali ajet Yunus kaže tu bi surati mitlihi wad'u man istata'tu min dunillah. Dođite sa jednom makar surom. Pa ova grupa učenjaka žele reći da je otpočelo surom Yunus. Ovim ajetom dođite sa makar jednom surom, pa onda ovim ajetom dođite sa 10 sura, pa onda jednim od ova dva ajeta, ovim ili ovim, Isra ili Tur, gdje je kompletirano da dođu sa čitavim Kur'anom, a onda se ipak vratio izazov samo na jednu suru i sura Bekare. Zašto? Svi moraju završiti tim redosledom. Svi se slažu ipak da je ono posljednje jedna sura. Zašto? Zato što je, nema sumnje, da je nakon 4 ajeta iz mekanskog perioda sigurno konačni, odnosno posljednji ajet od svih tih na tu temu, onaj iz sura Bekare koji spominje, dajte jednu suru. To mora biti posljednje. Pa bilo da je bio izazov čitav Kur'an, kao što prvo mišljenje iznosi, čitav Kur'an, pa 10 sura i jedna. Na kraju je samo jedna sura. Ili je išlo jedna, pa 10, pa dajte čitav Kur'an, a onda konačno opet se vraća izazov na samo jednu suru. Treće mišljenje da je prvo biti izazov bio da sastave čitav Kur'an, pa kada to nisu bili u mogućnosti da učine, da je taj izazov bio smanjen na 10 poglavlja, na 10 sura, koje bi ličile na kur'anske sure u prozi i u sintaksi, a ne i u sadržaju. Pa napokon izazov je umanjen na jednu suru koja sliči Kur'anu u prozi i sintaksi, ali i sadržaju. Ovo je mišljenje Zarkaši u njegovom Al-Burhan fi Ulum il-Kur'an. I četvrto mišljenje, kažu neki učenjaci, da nema postupnosti ni posebnog redosljeda ovim izazovima, to jest, drugim riječima, oni žele reći da u svakom od ovih ajeta Allah izaziva mušrike da urade jednu te istu stvar. Dakle, makar rekao dajte jednu suru, makar rekao dajte govor poput ovog govora, makar rekao izmislite 10 sura, makar rekao jednu suru, jednostavno traži od njih samo jednu istu stvar, a to je da sastave nešto slično Kur'anu, bilo to jedna sura, 10 sura ili čitav Kur'an, te ono što bi trebalo, a naravno ne može da bude oponašano, ono što bi trebalo od strane Kurejšija da bude imitirano, da bi se odgovorilo na Allahov izazov, jeste, ono što se od njih traži jeste kvalitet, kakvoća, a ne kvantitet, količina, da li jedna, 10 sura ili čitav Kur'an i slično. Razumete, sva 4 mišljenja su slična, kaže se da su prvo i treće najispravnije i najbliže istini, a opet Allah najbolje zna, ono oko čega su se svi učenjaci složili jeste da Allah izaziva mušrike, da su oni nemoćni naravno, da nikada nisu, niti će učiniti, a da je posljednji ajet od ovih 5 ajeta, kronološki gledano, ajeti sura Al-Bekare, i ponovit ću ga, ovo je definitivno pečat svih tih izazova, وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبِ مِمَا نَزَلْنَا عَلَى عَبْدِنَا, a ako sumnjate u ono što objavljujemo našem robu, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, fa'tu bi surati min mithlih. Dođite sa jednom surom poput njega, Kur'ana. Wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Izovite svoje svjedoke, odnosno pomagače, mimo Allaha ako ste istinoljubivi, ako istinu govorite. Fa in lam taf'alu, ako ne učinite, Allah odmah kaže: "Wa lan taf'alu", nećete učiniti.
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Bojite se ili spremite se ili čuvajte se vatre čije će gorivo biti ljudi i kamenje koja je pripremljena za nevjernike. Znači, ovo je Allahov decidni odgovor i komentar nakon što je u svim prijašnjim ajetima spomenuo izazov. Dajte, sačinite, sastavite, ajde, dođite sa tim. Ovdje kaže, ako to ne učinite, a nećete učiniti, onda držite se dobro, čuvajte se vatre, čije će gorivo biti ljudi i kamenje koja je pripremljena za nevjernike. Također postoji pitanje čak među učenjacima, da li je ovaj izazov, naravno da će se svi složiti da jeste, ali je čak i to spomenuto, ta mesela u knjigama o Kur'anu, da li je ovaj izazov i dalje važi, ili jednostavno važio, trajao, bio validan samo za mušlike, nevjernike, za vrijeme života poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer kao što vidimo, Allah se njima obraća, međutim, zašto se obraća njima, moramo, jel tako, to smo već razumjeli iz toliko govora na ovu temu, da su, kao što smo govorili, Arapi za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su se hvalisali, da su se ponosili svojom vještinom poezije, rječitosti, pa i Allah izazvao baš na tom polju. Kao sam govorio sinoć, dakle, Musa a.s. je došao narodu koji je bio veoma, veoma napredan, da kažem napredan, lošeg ili napredka, napredan u okultizmu, u sihru, u vrađbinama, pa je došao upravo sa stvari koja nije vrađbina, ali koja će čak i najveće vračeve i sihirbaze zbuniti i ostaviti bez teksta. Tako je Isa a.s. došao narodu kome je bila medicina i travarstvo i liječenje, vidarstvo bilo na velikom stupnju tog vremena, pa je došao sa muđizama koje sliče liječenju, koje sliče medicini, ali će zaprepastiti, zabezeknuti, bez teksta ostaviti najveće liječnike i travare i vidare. Tako i Allahu poslanik sa svem došao sa Kur'anom kao muđizom upravo narodu koji je bio jak u pjesništvu, u elokvenciji, u liječitosti, u belagi, u govorništvu, pa je Allah upravo takvom muđizom njih izazvao. Međutim, i pored toga što je imao taj izazov, taj neki karakter tog vremena, tom narodu, Arapima i slično, međutim, on, zato što je namjeravano i treba biti i bit će čudo i muđiza i nadprirodna stvar sve do sudnjega dana, a ne samo u vremenu Arapa Mekke, istina je da postojite kako otvoren izazov svim ljudima i džinima sve do sudnjega dana da sastave nešto slično Kur'anu i taj izazov traje do sudnjega dana. Što se tiče Kur'ana kao muđize, dakle, do sad sam govorio o muđizama inače i onda sam samo rekao, znači, nešto o predosledu ajeta izazovu. Zato su tražili, nije bilo dovoljno muđiza Kur'ana, teli su da padne nebo na njih i tražili su da provru rijeke svuda oko njih i da meleki dođu i da Allah im se obrati i tako dalje. Allah im je poslao Kur'an, nije bilo dovoljno, pa ih Allah izazvao, pošto kažete da nije dovoljno kao dokaz da je od njega, od gospodara svjetova, sačinite nešto slično tome. Makar čovjek bio nevjernik, makar čovjek bio skeptičan, ako je iole objektivan, on zaista može pretresti historiju, raspitati se i začuditi se možda zašto zaista nije bilo ozbiljnih pokušaja ili je bilo pokušaja koji su odmah u startu osujećeni i osuđeni bili na propast, zašto niko nije uspio da imitira stil Kur'ana. Odmah, kogod neko bio dobronamjeran ili zlonamjeran, mora imati na umu sljedeću činjenicu. Da ne bi šeitan čovjeku prišao, ne dao Allah muslimanu čak, pa da pomisli, pa dobro, mušljici neki nisu htjeli da se mnogo bakću s time, sad oni da zaslu. Jel, ta sad, možda su olako shvatili taj izazov, razumijete, može neko sada sastaviti, da se razumijemo, može neko sada sastaviti zaista lijepu pjesmu od koje zastaje dah. Recimo da je halal tekst i sve to da bude dozvoljeno, fina poezija i da kaže bujrum izazov ko je taj ko može da napravi nešto slično. I niko se ne odazove naredne godinu dana, to ne mora da znači da taj koji je izazov uputio može da tvrdi da se busa u prsa, da je sigurno niko to na svijetu nije mogao raditi bolje od njega, jer možda ljudi nisu bili zainteresovani da se uopšte guraju s njime, da se nešto sa njim nadmeću i možda nisu shvatali važnost toga ili jednostavno nisu shvatali to ozbiljno, potrebu da se takmiče i da se s njim nadmudruju. Međutim, izazov ili izazovi, ovih pet izazova od Allaha subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, nisu bili prazne riječi koje nemaju onoga ko mari za njih. Jer ako samo par rečenica prepričamo siru poslanika sallallahu alaihi wa sallam i prisjetimo se toga mi što koliko znamo o tome svi, jel tako, znamo da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam poziva u tevhid, u napuštenje svih oblika širka, u rušenje kipova, u ismijavanje njihovog razuma, u tekvir njihovih predaka, kako smo govorili na serijalu u Siriji, u jednakost robova i vlasnika. Ova njegova dava zapretila čitavom društveno-ekonomskom ustrojstvu Mekke, kako smo govorili, a posebno, naravno, glavešinama koje su vladale plemenom Kurejš.
Pa je širenje islama isprovociralo Kurejšije da su očajnički počeli da traže načine da zaustave islam, da učutkaju poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Sve što su trebali da učine na tom putu jeste bilo da dođu sa jednom surom, sličnom kuranskoj suri ili lepšom i boljom od nje i da dokažu da Kur'an nije od Allaha. Brojni kurejšijski pjesnici i oratori, govornici su pokušali da sačine nešto, da dođu sa nekim stihovima, da oponašaju Kur'an, ali nisu uspjeli. Pa su se okretali i nuđenju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ogromne količine imetka, kao što znate, i mjesto vladara, i najljepšu ženu, i ključeve Kabe, samo da prestane da poziva u islam. Pa su se okrenuli nakon toga i torturisanju svojih robova, i rođaka, i sugrađana, i potlačenih muslimana, pa su organizovali kasni ekonomski bojkot, vrstu embarga protiv prvih muslimana, da bi ih izgladnili samo da odustanu od islama. Pa kad u tome nisu uspjeli, poslali su naoružanu skupinu momaka da ubiju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da ga ubiju. Nekoliko momaka ne bili, kao što znate, više ubica, tako podijelili krivicu i onemogućili osvetu, ali Allah je muslimanima omogućio, pomogao da učine hidžru u Medinu, gdje su postali brojni, kao što znamo, i stekli vlast i napravili islamsku državu. I narednih 8 godina nakon hidžre su plemena Mekke i okoline, mušrici Arapa okoline Mekke, su pokrenuli seriju neuspješnih pohoda. I Bedr, i Uhud, i Hendek, i slično. Samo da bi odvratili, da bi muslimansku državu u Medini sputali, ugasili, što je rezultiralo muslimanskom invazijom na samu Meku i njeno osvajanje. Kao kontraodgovor na ovo, ne samo da su muslimani odbranili, ne samo da mušrici Mekke nisu uspjeli Medinu ugasiti, već su muslimani toliko bili jaki da su u odgovoru na to osvojili Meku. Sve ovo krvoproliće, svo ovo rasipanje imetka, ogroman trud i napor od strane Kurejša, sve se to moglo izbjeći samo da su Kurejše i njihovi saveznici, Arapa, sa svih strana mogli da proizvedu samo 3 reda proze ili poezije slične najkraćoj suri Kur'ana, El Kevser ili sura poput njene dužine, malo duže od njih, tipa El Asr ili El Ihlas i tako dalje. Zato nema sumnje u nadnaravnost Kur'ana i u nadnaravnost, nadprirodnost i ljepote i čuda, zapanjujućeg čuda njegovog literarnog stila. Također reći ću još nešto na temu da neko je rekao, može se naći šubha da originalnost Kur'ana nije jedinstvena, te i da pjesnici poput Šekspira, recimo, ili nekih starih pjesnika iz tog doba imaju tako originalni stil koji ih je razdvojio od svih savremenika njihovoga doba i od svih nasljednika. Iako se možemo složiti sa tim da je bilo vrhunskih pjesnika, međutim moramo odgovoriti na taj način da ako bi, na primjer, neki današnji vodeći pjesnik, zamislimo ovo, dubinski prostudirao Šekspirova pisanja i onda napisao sonet u njegovom stilu, recimo starim mastilom na starom papiru, a onda razglasio da je pronašao staru, izgubljenu Šekspirovu poemu, sonet ili dramu ili nešto slično, književni svijet bi sigurno prihvatio ovu njegovu tvrdnju. Ali, naravno, iznimno vrhunski, obdareni pjesnik, danas, kakav postoji, jedan, dvojica, trojica na svijetu, kad bi studirali Šekspira, da prodru njegov stil, da godinama izučavaju njegov način pisanja i da onda podvale, da napišu nešto i da kažu da je pronađen rukopis stari i da svoj rad podmetnu kao navodno pronađen, odnosno prethodno izgubljen Šekspirov rad, sigurno bi književni svijet prihvatio ovu njegovu tvrdnju, čak i nakon opreznih proučavanja. Eventualno bi ga možda pročitali samo ako primijete starost papira ili trag mastila, nešto novi izlično. Što tiče stila, sigurno bi ga neko mogao ponašati. Na ovaj način čak i najveći pjesnici, književnici, slikari i ne znam šta sve, mogu biti imitirani koliko god njihov stil da je jedinstven. Onako kako i slavni umjetnici u drugim nekim branšama, u drugim nekim aspektima i granama umjetnosti mogu biti kopirani. Međutim, Kur'an je daleko iznad ovoga. Iznad ovoga, iznad ovog nivoa, jer su mnogi uzaludni pokušaji činjeni kroz vijekove, ali nisu uspjeli. Kur'an kao mu'džiza Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sellem, naravno, osim, kao što sam spominjao sinoć, osim nekih fizičkih mu'džiza koje su bile date, njemu je dat Kur'an kao krajnji dokaz, konačni, najupečatljiviji dokaz njegovog poslanstva. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Ankebut, oni kažu zašto mu se ne da, zašto mu nije spušteno kakvo čudo, reci zaista su čuda kod Allaha, a ja sam samo onaj koji opominje, jasni opominjač. Zar im nije dovoljno to što mi tebi objavljamo knjigu koja im se uči
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون زايست أوتومي ميلوست إي أوبومنا لودما كوي فيريو نارودو فيرنيتشكم Znači, to je njemu dato kao odgovor na to što oni traže čuda, ovo bi moralo i trebalo biti im dokaz i biti im dovoljno kao čudo da su samo vjernici. Na ovo je ukazao na status čuda, među mnogim čudima njemu datim, na status čuda Kur'ana, mu'džize Kur'ana, njegovog i'džaza ukazuje sam poslanik sa srnom u hadisu koji smo spominjali i sinoć, u kome je rekao, hadis bilježi imam al-Buhari, nema vjerovjesnika, a da mu Allah nije dao ono zbog čega će mu ljudi povjerovati. To jest, svakom vjerovjesniku je Allah dao ono zbog čega će mu ljudi vjerovati, meni je dat vahje, objava koje mi je Allah objavio, pa se nadam da ću imati najviše sljedbenika na sudnjem danu. Nadam se da ću imati najviše sljedbenika na sudnjem danu. Vidi se iz ovoga, iz činjenice da je poslanik sam rekao da se nada da će imati najviše sljedbenika na sudnjem danu, proističe iz toga se vidi da je čudo Kur'ana, njegova ta mu'džiza, njegova nadnaravnost veća nego bilo koje čudo i bilo koja mu'džiza koju su imali prijašnji poslanici. Zar se to ne vidi iz ovog hadisa? Dakle, svaki vjerovjesnik i poslanik imao neko čudo, meni je dat Kur'an, pa se nadam da će imati najviše sljedbenika. Svi su imali čuda. I ja imam Kur'an za čudo, pa se nadam da ću ja imati najviše sljedbenika. I čega vidimo da je to ukazatelj da je Kur'an veće čudo i veće mu'džiza nego bilo koji čudo i objava data prijašnjem poslaniku. Pročitajte samo što se prenosi od Ibn Halduna i od Ibn Tejmije i time ćemo završiti. Ibn Haldun, poznati muslimanski historičar, poznati inače po svom dijelu Al-Muqaddima, umro je 808. godine hidžretske, rekao je, znaj da je najveća od svih mu'džiza, najsvetija i najbereketnija i najjasnija mu'džiza kao dokaz, Kur'an koji je objavljen poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Ovo je zato što su se sve druge mu'džize uopšteno desile odvojeno od objave koje je poslanik primao, kao sredstvo dokazivanja, znači cilja na sve mu'džize prijašnje, fizičke prirode. Kada da su sve one su se desile odvojeno od objave kao sredstvo dokazivanja istinitosti objave. Razumijete, znači mjesec se raspolutio da bi se dokazalo da je Muhammed s.a.s. i Kur'an istina. Pan je progovorio da bi ljudi znali da je Kur'an istina. Voda je provrela između prstiju poslanika s.a.s. da bi se dokazalo da je Kur'an istina. A Kur'an je sam za sebe istina, to je poenta. Nastavit ću. Sve muđize druge su se desile odvojeno od objave kao sredstvo dokazivanja istinitosti objave. Što se Kur'ana tiče, on je objava i muđiza u jednom i on zato nije u potrebi nikakve vanjske muđize da dokaže sebe za razliku od svih prijašnjih objava. On je stoga najjasnija, najmoćnija muđiza jer ujedinjuje pohvalu i dokaz u jednom. To jest on ujedinjuje pohvalu da je on istina od Allaha i dokaz za tu pohvalu. Ovo je značenje riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao zato se nadam da ću imati najviše sljedbenika na sudnjem danu. Kaže Ibn Haldun na kraju, ovo pokazuje da mu'džiza jasna i moćna kao ova, jer to je objava u svojoj srži, mora imati najveći broj vjernika i sljedbenika. I rekao Ibn Tejmije, u Mežmu'ul Fetava u 11. tomu, najveća od svih mu'džiza je Kur'an sa kojim je došao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, jer je on Allahova vjera, on, Kur'an, je Allahova vjera i njegov govor i on je dokaz poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Sama njegova objava je jedno od najnadprirodnijih i najneobičnijih dijela, jer ona je poziv i dokaz i mu'džiza. Jer ona je poziv, to jest u ibadet Allahu i ona je dokaz, to jest poslanstvo Muhammeda s.a.v. i ona je mu'džiza, to jest sve u jednom. Objava Kur'ana je poziv, dokaz i mu'džiza. Ibn Tejmije u Međmul Fetava. Molim Allaha tebareke ve taala da vas nagradi, da nas poduči, da nas samo kao muslimane poživi u smrti i proživi, da nas nagradi za naš ibadet, da nam pomogne, da nas inspiriše, da nas nadahne, da ostavimo grijehe i da mu činimo ibadet onako kako on zadovoljan. Molim ga da uzme duše naše onda kada on bude zadovoljan nama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.